20. sednica 8. odborničkog saziva Skupštine opštine Raška će, kako je planirano i najavljeno, biti održana u petak 7. jula u sali Skupštine opštine sa početkom u 10 časova. Odbornici će razmatrati 10 predloga odluka i rešenja. Pre svega, predlog odluke o usvajanju plana detaljne regulacije poslovne zone Jug 2 u Supnju, poslovne zone Baljevac sa proširenim obuhvatom do leve obale reke Ibar i poslovne zone Raška, deo industrijske zone Sever u Vlasovu. Biće razmatran i predlog odluke o preuzimanju određenih prava i obaveza javnog preduzeća Direkcije za urbanizam i izgradnju u opštini Raška. Skupština će razmatrati i predlog odluke o davanju saglasnosti za izgradnju stubne trafostanice, predlog odluke o pristupanju otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Raška, celina 1 i celina 2, a pred odbornicima na 20. sednici Skupštine opštine biće i predlog rešenja o imenovanju direktora javno-komunalnog preduzeća Raška. Biće razmatrana politika upravljanja ljudskim resursima u opštinskoj upravi opštine Raška sa predlogom odluke o usvajanju politike upravljanja ljudskim resursima. Odbornici će dati svoj sud i o predlogu rešenja o imenovanju predsjednika i članova nadzornog odbora javnog komunalnog poduzeća Putevi Raška. Kao i uvek, kraj sednice rezervisan je za odbornička pitanja i inicijative. 19. sednica Skupštine opštine Raška održana je 6. juna. Centralna tema, da podsjetimo, bio je završni račun budžeta opštine i prvi ovogodišnji rebalans budžeta, a razmatrani su i izveštaj o radu opštinske uprave, Centra za socijalni rad i plan i program rada turističke organizacije i javne ustanove Sportski centar.